nikako istinsko obećanje da će, da će promijeniti ovaj zakon i svoj zakon, ali ima nade. Ja se nadam da će oni, ako to ne promijene, bilo kako bilo, ja moram odavde da kažem, onaj koji Boga vjeruje, za Boga je crkva svetinja i koje su svetinje, takvu vlast, bezbožnju, antisvetinsku vlast, nemoj da glasam.